Program podrške Evropske unije Razvoju opština EU-PRO, koji je počeo u januaru 2018. godine, će realizacijom razvojnih projekata u naredne tri godine i ukupnom podrškom od 25 miliona evra podržati razvoj 99 lokalnih samouprava u regionima Šumadije i Zapadne Srbije i Južne i Istočne Srbije. Juče su u Kragujevcu po sprovedenim pozivima za podnošenje predloga projekata podeljene odluke o finansiranju 34 lokalne samouprave, među kojima i Leskovac kroz energetsku sanaciju osnovne škole Vasa Pelagić i izradu urbanističkog plana za Skobeljić grad. Program sprovodi Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS u saradnji sa Ministarstvom za evropske integracije i resornim ministarstvima i institucijama vlade Republike Srbije. Gradu Leskovcu odobreno je finansiranje dva projekta, infrastrukturnog projekta unapređenje energetske efikasnosti u osnovnoj školi Vasa Pelagić u Leskovcu kroz energetsku sanaciju objekta i poboljšanje uslova za razvoj turizma i zaštite kulturne baštine izradom detaljnog urbanističkog plana za Skobeljić grad. Infrastrukturnim projektom predviđena energetska sanacija objekta osnovne škole Vasa Pelagić izradom termoizolacione fasade, izolacijom tavanskog prostora, sanacijom krova, zamenom postojećih fluocevi, LED panelima i sanacijom sanitarnih prostorija. Budžet projekta iznosi 217.813,67 evra, od čega finansijska podrška programa EU-PRO iznosi 150.000 evra. Budžet projekta izrade detaljnog urbanističkog plana za Skobeljić grad iznosi 22.601,14 evra, od čega finansijska podrška programa EU-PRO iznosi 15.000 evra. Odluku o finansiranju projekata u ime gradonačelnika Leskovca primio šef Odeljenje za društvene delatnosti i lokalni razvoj Bojan Tojak.